Na ravnici Urije u Prijedoru je aerodrom amaterskog aerokluba koji ima oko 300 članova u motornoj, jedriličarskoj, padobranskoj i modelarskoj sekciji. Iz njegovih redova izašli su mnogobrojni jedriličari, padobranci i piloti. Aerodrom na Urijama ima slavnu tradiciju. Sa njega su uzleteli prvi partizanski avioni. U proleće 1942. komunistička partija uspostavila je vezu sa avijatičarima Franjom Kluzom i Rudijem Čajavecom u vazduhoplovnoj bazi NDH Zalužanima kraj Banje Luke. Dogovoreno je da se prebace na slobodnu teritoriju čim se za to stvore uslovi. U tu svrhu pripreman je aerodrom u selu Međuvođu. Ali kad je oslobođen Prijedor 23. maja, na poljanu Urije sleteo je Kluz sa avionom Potez 25, a sat kasnije spustio se avion Brege 19 sa pilotom Rudijem Čajavecom i strelcem Mišom Jazbecom. Čajavec je ostao da operiše sa ovog aerodroma, a istog dana u Međuvođe kod Bosanske Dubice prebacio se Kluz koji je i rodom iz tog kraja. Nekoliko boraca koji su učestvovali u pripremanju aerodroma u Međuvođu pokazali su nam zapuštenu i bez ikakvog belega livadu sa koje je uzletao prvi partizanski pilot. Nedaleko od ovog mjesta je skroman spomenik Kluzu i Čajavecu. Obojica su poginula na ratnim zadacima, Čajavec u julu 1942. a Kluz u septembru 1944.